Od 22 prisutna člana skupštine, 21 je glasalo za odluku da se takmičenje, odnosno da Sloboda nastavi da se takmiči u Superligi, samo ja sam glasao protiv. Postoje dva predstavnika navijača u skupštini kluba, dakle ja i još jedan momak. Ja predstavljam onu grupu i smatram da je to većina, zato što to i anketa na sajtu navijača Slobode dokazuje da 70% navijača Slobode je za to da se istupi iz lige. Dakle, ja nisam samo svoj lični stav večeras prezentovao, već stav većine navijača Slobode, većine Užičana, iz razloga što smatramo da duboko smo ubeđeni da Jelen Superliga nije regularna, da u subotu protiv Crvene zvezde reprezentacija Nemačke ne bi imala šanse, a kamoli fudbalski klub Sloboda, da do kraja ove sezone nećemo najvjerojatnije uzeti ni jedan bod, neće nam biti dozvoljeno, naročito nakon ovih izjava o mogućim neregularnostima od strane kluba. To znači da ćemo praktično biti isterani iz lige, što je otprilike projekat na kome se radi, to smo duboko uvereni, nažalost dokaza nemamo. Što samo po sebi znači da ćemo narednu sezonu igrati rang niže, što znači da smo u sve vrijeme imali dilemu da li dva ili tri ranga niže, u slučaju da smo sami istupali. Želeli smo da istupimo zbog toga što je to jedan moralni čin, da pokažemo da ne želimo da učestvujemo u cirkusu kao što je Jelen Superliga, da Sloboda znači mnogo više od fudbala, da Sloboda je stav, Sloboda je emocija. Mi se ponosimo na svoj klub, na ono što jesmo. Nažalost, oni koji tako misle kao ja, dakle, nismo danas istupili iz lige, ostajemo u takmičenju. Dakle, Sloboda bilo u Srpskoj ligi Zapad ili u Jelen Superligi, svi navijači naravno da je podržavaju, to je ono što nas ujedinjuje sve, ljubav prema Slobodi. Naravno da smo u subotu tu na utakmici, da damo podršku i do posljednjeg zvižduka ove sezone ćemo se nadati da ćemo opstati, iako iskreno sumnjamo.